Dobro večer, poštovani gledaoci. Vrijeme je za Dnevnik N1, vijest dana. Rudari rudnika lignita u Mramoru napustili jamu poslije višesatnih pregovora s upravom, dobili nova obećanja za uplatu plata, toplih obroka i doprinosa. Ja lično sam dobio plate 300 i nešto KM. A u večerašnjem Dnevniku slijede i ove priče reportera N1. U Ahmićima obilježeno 23 godine od stradanja Bošnjaka. U jednom danu ubijeno 116 civila. Obilježena godišnjica i stradanja Hrvata u selu Trusina kod Konjica. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić u Vašingtonu sa MMF-om za N1 potvrdio sistemsko uređenje bankarskog sektora u BiH uslov za stand-by aranžman. Peti dan protesta u Makedoniji, opozicija najavljuje nove demonstracije i odgađanje izbora. Demokratska Makedonija poručuje. Demokratska Makedonija poručuje, 5. juna izbora neće biti. Bitka za Makedoniju se nastavlja. Papa Franjo posjetio izbjeglice na grčkom ostrvu Lesbos, pozvao svijet na solidarnost i poveo 12 sirijskih izbjeglica u Vatikan. Oko 170 rudara druge i treće smjene rudnika Mramor koji se nalazi u sastavu rudnika Kreka uspjeli su postići dogovor sa upravom rudnika i napustili su jamu. Rudari su upravi društva postavili rok do 15. aprila da im se uplati zaostala plata, što nije bilo ranije ispunjeno. To je bila inicijalna kapisla da oni ne izađu iz jame. Zbog toga je u rudniku danas obustavljena proizvodnja. Sindikat najavljuje da će izgubljeni posao biti naknadno nadoknađen. Ispred rudnika Mramor je naša Adisa Ibrahimović. Adisa, rudari su u poslijepodnevnim satima napustili rudnik. Što je poslije sastanka sa upravom dogovoreno? Nešto iza 15 sati, gotovo 170 rudara napustilo je rudnik mrkog uglja, napustilo je jamu. Oni su autobusima i privatnim automobilima otišli kućama. Razgovarali smo sa sindikalnim predstavnicima rudnika. Kažu da su dogovorili da će plata biti na računima već u ponedjeljaka, topli obrok i rate za kredite do 20. u mjesecu. Međutim, razgovarali smo i sa nekim rudarima koji nisu željeli pred kamerom jer se plaše da će na određeni način, kažu, biti sankcionisani. Nisu zadovoljni onim što su čuli. Kažu da vjeruju da je ovo još jedno u nizu obećanja. S obzirom na to da se rudnik nalazi u izuzetno teškom financijskom stanju, zbog toga su oni protestovali i ranije. Dakle, bili su u štrajku i u julu prošle godine. To je bio masovni štrajk kada ih je više od 260 bilo u jami rudnika, 120 metara ispod zemlje. I tada su tražili smjenu uprave, tražili su također poboljšanje financijske situacije, ali tražili su veće investicije u rudnik, jer kažu zbog nedostatka investicija smanjena i proizvodnja, a te proizvodnje nije ni danas bilo. Mi smo od jutra bili i sindikalni odbor rudnika Kreka i dio uprave bio i tako da je dio uprave i sišao sa sindikatom Mramora i na osnovu tih razgovora zaposlenici rudnika Mramor su izašli. Međutim, ja ne bi ni zamišljao ni pretpostavio da se neće udovoljiti. Znači, mora se udovoljiti do srijede da se isplati sve rudarima, inače onda nema se šta tražiti tu. Šta je sa isplatama renti? Jer je gro plate sredstava u našoj renti. Samo toliko. Šta je renta zapravo? Pojasni. Renta je izmirenje plate, faktički to je naš lični dohodak. Ja lično sam dobio plate 300 i nešto KM. Međutim, ostatak para koji je preko 50% već evo druga nije bila. Rudari su se, kažu, nadali da će imati sastanak sa generalnim direktorom elektroprivrede Bajazitom Jašarevićem i da će razgovarati generalno o problemima koji su mnogobrojni unutar ovog rudnika. Međutim, do takvog sastanka bar danas nije došlo. Ono što ja moram reći jeste i to da se niko iz uprave rudnika nakon završetka višesatnih pregovora, ali i nakon obustave štrajka rudara, nije obratio medijima. Proteste rudara rudnika Mramor pratila Adisa Ibrahimović.
U selu Ahmići kod Viteza obilježena je 23. godišnjica stradanja 116 civila koje su u proteklom ratu ubili pripadnici HVO-a. Zločin su otkrile mirovne snage Ujedinjenih nacija. Još se traga za tijelima 30 ubijenih. Na ulazu u Ahmiće uz magistralni put bilbordi, fotografije ubijenih civila iz Ahmića i apel. Pomozite da ih pronađemo. Više od 2 decenije prošlo je od stravičnog zločina, još uvijek nema odgovora što je sa 30 tijela. U Ahmićima je ubijeno 116 osoba, čak 32 žene i 11 djece mlađe od 18 godina, uz ostalo i tromjesečna beba. Među mezarima ubijenih civila Ahmića nema tromjesečnog Seada i njegovog 7-godišnjeg brata Elvisa. Zapaljeni su na spavanju zajedno sa majkom i ocem. Svjedok ovog događaja bila je Nisa Ahmić, njihova prva rodica koja je uspjela preživjeti. Radi se o mom mamiđi, Naseru, strini Zehrudini, malom Elvisu koji je imao 7 godina i bebi od 3 mjeseca, mali Sejo, koji su ubijeni, zapaljeni tu, ujutro, znači u 5:30 na spavanju. Slike pripadnika UN-a svijetu će otkriti svu brutalnost zločina kojeg su počinile specijalne snage HVO u zločinu protiv čovječnosti kako ga je okarakterisao Haag. Zbog tog zločina na 25 godina zatvora presuđen je vojni zapovjednik HVO-a i Herceg Bosne Dario Kordić, koji je prije 2 godine pušten na slobodu nakon 2/3 kazne. Na 20 godina osuđen Miroslav Ralo, a pred sudom Bosne i Hercegovine procesuiran samo Paško Ljubičić. Kao što nas boli što nismo sve pronašli naše šehide, isto tako nas boli istina da je samo Paško Ljubičić odgovarao pred našim tužilaštvom, ali on je odgovarao po komandnoj odgovornosti. Enis Ahmić bila je svjedok optužbe na suđenju braći Kupreškić, koji su prvo osuđeni, no kasnije pravosnažno oslobođeni zbog nedostatka dokaza. Za razliku od mnogih Ahmićana koji nikada nisu došli do posmrtnih ostataka svojih najmilijih, Enisa je svoju porodicu pronašla i ponovno izgubila. Znamo da su 2 odrasli spakovani u jednoj vreći, 2 djece u drugoj vreći i da su preveženi za stari Vitez i sahranjeni su u jednu zajedničku grobnicu. 2005. desila se ekshumacija tog dijela. Bila sam na ekshumaciji, 2 dana je trajalo. Da bih na kraju u Visoko, Amiđe ima, strine i djece nema. Ahmići nastavljaju da žive, kako kažu mještani, od 16. do 16. U nadi da će njihove apele napokon neko čuti. Tina Jelin Dizdar, N1 Ahmići. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća pred spomen obilježjem u Trusini kod Konjica danas je obilježena 23. godišnjica stradanja 22 Hrvata koje su pripadnici armije Bosne i Hercegovine pogubili na današnji dan 1993. godine. Danas se nekadašnji mještani prisjećaju onih koji su izgubili tog 16. aprila. Prije rata u Trusini je živilo 300 stanovnika. U ovom selu danas niko ne živi. Pripadnici jedinice za posebne namjene Zulfikar prije 23 godine ubijali su ne samo vojnike, već i civile, a među njima bila su i djeca. Stradao mi je otac, zet i 10 rođaka bliži. Obilježavanju je prisustvovao i predsjednik HDZ-a i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, koji je rekao kako razumije mještane Trusine koji su nezadovoljni radom pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini, jer se u Trusini dogodio stravičan zločin u kojem su stradali i civili i djeca. Mnogi mještani koji su otišli iz Trusine, a čije porodice su ostale, nisu mogli slutiti šta će se dogoditi. Selio sam u Slavoniju prije rata, ali su mi tu ostali otac, braća, stric koji je ubijen i rođaci. Za ovaj zločin pravosnažno su osuđeni Edin Džeko i Rasema Handanović, nekadašnji pripadnici jedinice Zulfikar. U septembru prošle godine sud Bosne i Hercegovine u prvostepenoj presudi izrekao je kaznu zatvora Nihadu Bojadžiću na 15, Nedžadu Hođiću na 12, a Mensuru Memiću na 10 godina, dok su Dževad Salčin i Senad Hakalović oslobođeni. Slaviša Stačević, N1. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Edina Sakoća zbog ratnih zločina nad žrtvama srpske nacionalnosti. U optužnici se navodi da je 9. jula 1992. godine Sakoć kao pripadnik HVO-a zajedno s drugim pripadnicima ove vojske došao u kuću civila srpske nacionalnosti, odakle odveo jednu ženu srpske nacionalnosti koju je tokom transporta prema logoru Dretelj mučio, zlostavljao te na kraju silovao. Nakon toga je ponovo došao u kuću gdje su bili civili srpske nacionalnosti, poslije čega su ubili 2 žene srpske nacionalnosti te
njihova tijela iznijeli ispred kuće i zapalili. Sakoč se nalazi u Sjedinjenim Američkim Državama, odakle je 19. februara ove godine izručen pravosuđu Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizdić boravi u Vašingtonu gdje je razgovarao sa predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda, a tokom dana se očekuje i sastanak sa predstavnicima Svjetske banke. Za N1 Zvizdić je potvrdio kako su neophodne reforme za jačanje finansijske stabilnosti, odnosno da je pažnja posvećena pitanju sistemskog uređenja ukupnog bankarskog sektora u Bosni i Hercegovini. Kada će i kakav aranžman dobiti, neće Bosna i Hercegovina neće biti poznato prije juna. Razgovaralo se prije svega o odnosu Agencije za osiguranje depozita i Agencija za bankarstvo, odnosno namjere i ideje da se mora definirati regulator koji bi cijelo vrijeme obavljao i kreirao jednu vrstu stalne i detaljne revizije kvaliteta aktive u svim bankama, čime bi trajno onemogućili iznenađenja kojim smo prisustvovali u zadnjih par mjeseci. I drugi uvjet je bila efikasnija i kvalitetnija i brža saradnja između poreskih uprava. To su još dva ključna uvjeta iz pisma namjere koje Bosna i Hercegovina treba da ispuni prije nego što misija MMF-a dođe. To će vjerovatno biti negdje krajem maja ili početkom juna ove godine. Predstavnici MMF-a su kazali da će se aranžman odobriti onda kada oni odobre model koji će biti riješen problem koji postoji u banci, kada govorimo o banci Srpske, tako da o nekom konkretnom modelu još uvijek nije razgovarano, ali on će sigurno ići u pravcu očuvanja bankarskog sistema i očuvanja kapaciteta i Agencije za osiguranje depozita i povećanje naravno povjerenja komitenata takvih banaka. Aktivnosti političkih partija u Republici Srpskoj su u takvom zamahu da se stiče utisak da se vrijeme do izbora mjeri danima, a ne mjesecima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da će na dan kada opozicija bude organizovala proteste zbog teškog ekonomskog stanja i vlast organizovati kontraproteste. Dok opozicija najavljuje da će nezadovoljne građane izvesti na ulicu, entitetska vlast mnogo ne mari. Kažu da i oni imaju razloga za demonstracije protiv političkih predstavnika Republike Srpske u državnim institucijama. Ćemo sigurno pridružiti se onome što misle građani, dakle bit ćemo učesnici toga protesta ako do njega dođe, ali na čelu tog protesta bit će stanovništvo Republike Srpske koje je nezadovoljno apsolutno načinom na koji se ovdje obavlja vlast. Imamo razloga da kažemo da je opozicija svojom izdajničkom politikom na nivou Bosne i Hercegovine dovela Republiku Srpsku situaciju koja jeste i da ćemo im tada reći da izdajnici nije dobro došli u Republiku Srpsku. Kampanja u kojoj bi se političari ozbiljno pozabavili socijalno-ekonomskim temama ne bi donijela uspjeha na izborima, smatraju politički analitičari. Birači jednostavno traže tu da se od političara traže, pazite, na neki način da se svađaju, da vrište jedni na druge, da podmeću jedni. Pa jeste, oni to shvataju, pazite, to je na neki način koloseum, znate, i to birači shvataju, oni su publika koja je tu platila vrlo skupo svoje karte, čekaju dole da se ovi nešto kao pokolju i to je to. Eto, pazite, to birač očekuje prosječan od političara. Evropski parlament je u rezoluciji o Bosni i Hercegovini konstatovao da je korupcija u ovoj državi na najvišem nivou, te da dosadašnji politički napori da se ona suzbije nisu imali konkretnih rezultata. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. A u dnevniku gledajte potresni snimci iz Japana. 100.000 ljudi evakuisano. Raste broj žrtava zemljotresa koji su pogodili jug Japana. Čitavi predjeli potpuno uništeni, a erupcija vulkana Ado podigla oblak dima od 100 metara. Poslije 4 dana izražavanja nezadovoljstva odlukom predsjednika Makedonije Đorđa Ivanova da abolira 56 zvaničnika umješanih u aferu prisluškivanje, jučerašnji miting opozicije i kontramiting pristalica vlasti okončani su bez većih incidenata. Politička kriza se međutim nastavlja uz najavu novih okupljanja. Sinoć su demonstranti uspjeli prvi put da se probiju na centralni gradski trg.
Situaciju u Makedoniji prati Gordana Bjeletić. Gordana, iako ima tenzija, iako je opozicija za sinoć najavljivala najveći skup do sada, sve je proteklo bez incidenata. Kakva je danas atmosfera? Politički zaista burna nedelja u Makedoniji. Danas je, čini se, zatišje, barem kada je o oglašavanju stranaka reč. Ovde, ako ste na njihovoj mail listi, dnevno stiže mnogo reakcija skupštinskim rečnikom, stalno replika na repliku. Danas u tom smislu zatišje, ali sa druge strane, nakon jučerašnjeg poziva predsednika Ivanova, onima koji ne žele da budu pomilovani i da mu se obrate, stižu njihovi zahtevi. To su uradili i Grujevski i Zaev, a danas je stigao i zahtev bivšeg šefa državne bezbednosti Mijalkova. Izbori su naravno centralna tema, juče su raspisani, ali lider najveće opozicione stranke u Makedoniji kaže da ih neće biti. Demokratska Makedonija poručuje. Demokratska Makedonija poručuje, 5. juna izbora neće biti. Bitka za Makedoniju se nastavlja. Protesti će tek da se intenziviraju. Na 25. godišnjicu naše nezavisnosti svi ovde zajedno dajemo reč da ćemo dostojanstveno braniti naše najsvetije pravo, pravo na demokratiju i na slobodu. Danas svi koji veruju u demokratiju poručuju glas. Makedonija počinje da živi. On poziva ljude na proteste, tom pozivu odaziva se sve više ljudi. Sa druge strane, traju i protesti protiv opozicije. Nezahvalno je procenjivati ko u ovom trenutku ima veću podršku, ali ono što smo mogli da vidimo i čujemo iz razgovora sa ljudima jeste da je javnost podeljena. Nije dobro, nije dobro. To je nezgodna stvar. Se plaši ljudi. Ovo što se održava u našoj državi, stvarno je ovo preterano. Ovo nigde ga nema. Nigde ga nema ovo. Znači, ovo je vandalizam. Koji da dođe na vlast, ne treba da se uništuje društvena imovina, narodna imovina. Došao jedan diktator sad i to je stvar, vidite vi svi kako. I predsednik je tako odlučio. I sad narod je protiv ovih lopova koji su na vlasti. Немав прилика да учествувам на протестите бидејќи до касно работам. Меѓутоа, стварно е страшно понекога што се случува. Секој од протестантите може да биде уапсен во било кој момент. Večerašnji kontraprotest, kako ga ovde zovu, ili protest protiv opozicije, je otkazan. Sa druge strane, protest opozicije počeo je ispred zgrade specijalnog tužilaštva. U ovom trenutku kolona je negde kod sobranja makedonskog parlamenta i mogli bi uskoro da se nađu ovde na centralnom gradskom trgu. Neizvesno je gde će se kretati, jer je sada mnogo ulica u širem centru koje su blokirane. Svi prilazi makedonskom sobranju bili su blokirani i ranije tokom dana, a policijska blokada je i u ulici gde je sedište stranke VMRO. Za Dnevnik N1 iz Skoplja javila se Gordana Bjeletić. Papa Franjo ponovo je pažnju svijeta skrenuo na izbjeglice. Zajedno je sa Carigradskim patrijarhom Bartolomejom i Atinskim arhijepiskopom Jeronimosom posjetio je grčko ostrvo Lesbos, migrantski ulaz u Evropu. Naglasio je važnost prihvaćanja izbjeglica i solidarnosti. Da bi djelima pokazao svijetu kako odgovoriti na ovu humanitarnu krizu, papa je sa sobom u Vatikan poveo 12 sirijskih izbjeglica. Thank you. Thank you, God. Thank you. Plači suze izbjeglica dočekale su papu na otoku Lesbosu. Thanks, God. Emotivne scene migranata koji mu ljube ruke i kleče moleći za pomoć u grčkom prihvatnom centru ni papu nisu ostavile ravnodušnim. Došao sam ovdje kako bi sa svojom braćom jednostavno bio s vama i čuo vaše priče. Došli smo kako bismo upozorili svijet na ovu tešku humanitarnu krizu i molili za njeno rješenje. Želimo govoriti u vaše ime. Nadamo se da će svijet vidjeti ove tragične scene i dostojno odgovoriti. Želim vam reći da niste sami. Ne gubite nadu. A očajne i bez nade još jednom ih je vidio cijeli svijet. Papa i grčke vjerske vođe pozvale su svijet na reakciju. Uvjeravamo vas da ćemo učiniti sve da otvorimo oči i srca cijelog svijeta. Mir nije kraj povijesti, mir je početak povijesti vezan za budućnost. Europa bi to trebala znati bolje od bilo kojeg drugog kontinenta. Kako ističu humanitarne organizacije, u prihvatnom centru Morija nalazi se oko 3000 migranata koji žive u nedostojnim uvjetima.
U to su se uvjerili i vjerski čelnici. Ne moramo izgovoriti puno riječi. Dovoljno je samo vidjeti oči male djece koje smo upoznali u izbjegličkom kampu. Odmah su vam jasni razmjeri propasti humanosti i solidarnosti koje je Europa demonstrirala posljednjih godina. Sloboda, sloboda, uzvikivali su migranti dok je papa obilazio centar. S njim se sastao i grčki premijer koji je papin posjet nazvao povijesno važnim. Građani našeg otoka i svi građani Grčke, usprkos velikim teškoćama i nepravednim mjerama štednje, pokazali su ljudsko srce i solidarnost. Ponosan sam na to u trenutku kada neki od naših partnera u ime kršćanske Europe grada zidove i ograde ne bili zaustavili bespomoćne ljude koji pokušavaju pronaći bolji život. Tisuće migranata blokirane su na Lesbosu nakon prošlomjesečnog sporazuma između Europske unije i Turske, kojemu je svrha zaustaviti priljev migranata. Svi smo ujedinjeni u slanju poruke mira cijelom svijetu. Svi smo mi jednom bili izbjeglice i bježali od rata. Ovdje u Grčkoj pronašli smo mir i naišli na dobre ljude. Molim vas, pokažite humanost, to je sve što ovi ljudi trebaju. Ne znam trebaju li doći u Europu, ali molim vas, dajte im hranu, odjeću, sapun. Nisu se oprali već 3 tjedna. To je Europa, sramim se. A Europe se srami i papa koji je još jednom podsjetio. Svi smo mi izbjeglice i nikada ne smijemo zaboraviti da su migranti poneprije ljudi, lica, imena, priče, a tek onda brojevi. Kako bi to i sam pokazao, u Vatikan je sa sobom poveo 12 sirijskih migranata. Elvir Mešanović, N1. U 2 zemljotresa koja su pogodila jug Japana, broj poginulih danas je porastao na 41. Više od 1.500 ljudi je povrijeđeno, a strahuje se da broj žrtava nije konačan te da je puno ljudi zakopano živo u ruševinama i u klizištima. Slike zastrašujućih prizora sa juga Japana stižu putem svjetskih agencija. Ovi pejzaži zauvijek su promijenjeni. Posle jučerašnjih zemljotresa došlo je i do erupcije najvećeg vulkana u Japanu na planini Aso. Oblak dima podigao se do 100 metara. Broj žrtava u Japanu raste iz sata u sat, a bezmalo 100.000 ljudi je evakuisano. Manji potresi i dalje traju. Ne smijem ni da pomislim šta nas čeka. Moramo mudro sa hranom. Jedemo samo gotova jela. Moramo nekako da preživimo sve ovo. Vlasti strahuju da broj žrtava nije konačan. U pomoć regionu pogođenom zemljotresima poslato je 20.000 vojnika. Naložio sam da se spasilačke trupe pošalju u područja pogođena zemljotresom. Moramo da usmerimo sve svoje kapacitete u spašavanje i evakuaciju ugroženih. Na jugu Japana trenutno je bez struje najmanje 200.000 kuća. Razlog za zabrinutost su i meteorološke prognoze koje u narednim danima najavljuju kiše i jak vetar. Zbog toga postoji opasnost od aktiviranja klizišta, čime bi se otežalo eventualno spasavanje preživelih. Ksenija Pavkov, N1. A u nastavku dnevnika saznajte. Astronomi iz Sarajeva obnavljaju observatorijum. Kada će biti moguć pogled na crvenu planetu? Prije 2 nedjelje u beogradskom naselju Borča ubijena je pjevačica Jelena Marjanović. Policija od tada intenzivno radi na rasvjetljavanju ubistva. Istraga se u međuvremenu preselila u tabloide, koji se utrkuju ko će objaviti više poluinformacija. Da li su u tome pretjerali? Da li je ubistvo pjevačice Jelene Marjanović ritualno? Možda je ubica zapalio krvavu palicu ili odjednom i dever pod istragom? Sve su to pitanja sa naslovnih strana dnevne štampe. Istraživanja pokazuju da čitaoci vole crnu hroniku, a da li tabloidi to iskorišćavaju, usput kršeći etičke standarde? Osim što se krše pretpostavke nevinosti, ne vodi se računa o porodici i prijateljima žrtve. Tu se, da kažem, igraju sa osjećanjima i iskorišćavaju na neki način i te ljude koji su bili bliski njoj kada se uzimaju izjave u takvim trenucima, što ne bi novinari smeli po kodeksu da rade. Treba držati tenziju da bi policija što pre pronašla ubicu, tvrdi urednik tabloida kojem je ubijena pevačica skoro svakog dana glavna vest. Različiti naslovi, uglavnom sa znakom pitanja na kraju, pitaju i gde je granica. Tu se gleda da se ne pređe granica, naravno sad svako će da kaže da je granica možda pređena ili ne znam, ali niko od naših novinara, a ja verujem ni od novinara iz drugih rubrika, nije došao do članova porodice tako što im je upao u kuću kroz prozor ili ne znam kako.
Smrt je najveća atrakcija, kaže sociolog Ratko Božović. Umesto pretpostavke nevinosti, na delu je pretpostavka krivice. Sve to zbog nesporazuma u vrednostnom sistemu. Jedna potpuna bezobzirnost, jedna potpuna bezosećajnost, jedan potpuni nedostatak empatije je nešto što je krajnje neshvatljivo. Tu se tabloidi pojavljuju kao oni koji istražuju. Oni su forma tužilaštva, oni su forma traganja za istinom. Tabloidi tragaju, a iz policije cure informacije, najčešće na štetu porodice, a samo možda u korist istrage. Dok policija, makar zvanično, vodi istragu u tajnosti, pitanje je do kada će članovi porodice nastradale žene biti na gotovo svim naslovnim stranama. Da li zaista dok ne bude pronađen ubica ili dok ne počnu da padaju tiraži? Jovana Štetin, N1 Beograd. U Srbiji se u aprilu, osim izbornih listića, popunjavaju i oni kladioničarski, jer parlamentarne izbore uveliko prate i ljubitelji klađenja. Kako se političke stranke kotiraju na listama kladionica i na koga građani najviše tipuju? Može li se na aprilskim izborima zaraditi, zavisi od toga da li vas vode političke simpatije ili kladioničarski proračun. U jednoj od beogradskih kladionica kažu lista je data i pre raspisivanja izbora, a među prognozama je ključno pitanje ko će preći cenzus. Tu se pre svega radi o tome o kojoj je koaliciji reč. Za neke koalicije je izuzetno velika kvota da će preći cenzus. Pokret Dosta je bilo. Za njih je kvota da će preći cenzus nešto manja nego kvota da neće preći cenzus. Što znači da je veća verovatnoća da će preći cenzus nego da neće. Kao i koalicija oko Borisa Tadića, koja takođe je na granici od 5% po našim predviđanjima. Kladionice prognoziraju. Najveći broj glasova odneće koalicija SNS-SDP PUPS sa oko 47,5%. Za njima su SPS, Jedinstvena Srbija 10,8% i radikali koji bi mogli osvojiti 7,40%. Za cenzus imaju i Dveri DSS sa 5,70% kao i DS sa 5,60% glasova. Ipak kladioničari predviđaju nema ulaska u parlament za Levicu Srbije. Za igrača kod premijerskog mesta dileme nema, ali je pitanje ko će zauzeti fotelju u kom ministarstvu. U sistemu postoji i slobodna igra, kada igrač može sam da ponudi opkladu i zatraži kvotu. Ukoliko mu kvota i odgovara, automatski se kladi, a jedan od najzanimljivijih primera je kažu da će Zoran Babić biti u novom sazivu vlade ministar prosvete. A na koga bi se kladili Beograđani? Verovatno Vučić. Na Šešelja? Ni u koga. Zbog čega? Pa zato što je sve isto. Na onoga koji ima najbolju marketinšku kampanju. SNS. A kao najveće iznenađenje 24. aprila prognozira se izlaznost građana na birališta. Mi smo predvideli u početku 54% izlaznost, sada predviđamo da će biti oko 58%. Što se tiče mišljenja naših igrača, oni uglavnom misle da će biti još veća izlaznost nego od 58%. U kladionici tiketom okušati sreću i novčanik, dok su u političkoj areni sa izbornim listićem ulozi daleko veći. Maja Đurić, N1 Beograd. Prelazimo na sportske aktuelnosti. Pet utakmica 25. kola BHT Premier Lige igra se danas, dok su tri meča na programu u nedjelju. Do sada su odigrana tri meča. Zrinski je savladao Radnik 1-0, Mladost iz Donjeg Kaknja savladala je Olimpik iz Sarajeva 2-0. Gostujuću pobjedu ostvarila je Drina protiv Veleže 1-0. Ostale utakmice su u toku. Željezničar vodi protiv Travnika 2-1, dok su u 19 sati počeli u Banja Luci Borac i Čelak iz Zenice. Sutra u 15:30 u Tuzli se igra derbi kola Sloboda Široki Brig. U 16:30 Vitez očekuje Sarajevo, a Slavija Rudar iz Prijedora. Evropski ogranak Međunarodne košarkaške federacije FIBE poslao je dopis nacionalnim košarkaškim savezima Slovenije i Španije u kojima ih obavještava da su reprezentacije tih zemalja suspendovane sa Eurobasketa 2017. FIBA je sredinom marta najavila da će zabraniti igranje reprezentacijama u takmičenjima pod svojom ingerencijom onih nacionalnih saveza koji podupru svoje klubove koji se odluče igrati u Lebov Eurocup umjesto FIBine Lige prvaka u sljedećoj sezoni. Prema posljednjim informacijama, ovakva upozorenja biće upućena i nacionalnim savezima još 12 zemalja, među kojima i Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine. Sve federacije imaju pravo da do 20. aprila suspenduju svoje klubove i tako izbjegnu eliminaciju sa evropskog prvenstva, a navodno pojedinim reprezentacijama je ugroženo i učešće u kvalifikacijama za olimpijske igre.
Sarajevske astronome posjetila je naučnica iz NASA-e, inače voditeljka laboratorije za istraživanje planete Mars. Na Trebevićkom observatorijumu održala je predavanje o taktičkim misijama na Marsu, a postavljena je izložba Astronomske observatorije Sarajevo juče, danas, sutra. Više detalja ima Aida Hadžimusić. Danas je posljednji dan sedmice svemirskih istraživanja koja se obilježava od 10. do 16. aprila pa i u Bosni i Hercegovini. U sklopu ove manifestacije u Bosni i Hercegovini boravi Zeynep Neigen Cox, istraživačica NASA i voditeljica za istraživanje planete Mars. Zajedno sa volonterima, ona upravo ovdje gdje se nalazi observatorij na Trebeviću, čisti ovaj prostor. Divno je to što će se observatorij očistiti, nadamo se kasnije obnoviti. Ja boravim u Sarajevu na poziv ambasade SAD-a i drago mi je što restauriraju ovaj važan dio grada. U svojoj prezentaciji danas ovdje govorimo o istraživanjima planete Mars, posebno o robotskim misijama. Inače, sve misije NASA počinju astronomijom, pa mi se zato čini prikladnim da upravo ovdje, gdje bilo ko u Sarajevu može doći i gledati nebo, govorimo o tome. Članovi astronomskog društva Orion nadaju se da će ovaj observatorij jednog dana biti obnovljen. Kako su nam rekli, namjeravaju projekat obnove i to tehničke i financijske specifikacije projekta predati na Sarajevo Business Forum 2016. godine. Nadaju se, kako kažu, da će ne samo observatorijum, već jednog dana i Sarajevska žičara, bob staza, biti potpuno obnovljeni. Aida Hadžimusić, N1, Trebević. I za kraj dnevnika ponovo pogled u nebo. Kakvo nas vrijeme očekuje sutra? Dnevnik je završen. Sve vijesti pratite na našem portalu n1info.com. Sljedeći pregled vijesti je u Dnevniku u 22 časa. Prijatno večer.